Hrvatska je u ponoć 31. decembra 2022. godine ušla u Schengen i uvela euro kao valutu. Mi smo se raspitali hoće li to uticati na Bosnu i Hercegovinu i njene građane i praviti određene komplikacije prilikom prelaska u Hrvatsku. Hrvatska je na sastanku ministara unutrašnjih poslova država članica Evropske unije u Briselu dobila jednoglasnu potporu za ulazak u šengensku zonu. Šengenski prostor obuhvata teritorije 26 evropskih zemalja i funkcioniše kao područje jedne države sa tradicionalnim kontrolama za one koji ulaze i izlaze iz područja, ali bez unutrašnjih graničnih kontrola. Ulaskom Hrvatske u najveće područje bez granica na svijetu ukidaju se granične kontrole na svim njenim granicama prema zemljama Evropske unije, dok granice prema Crnoj Gori, Srbiji i Bosni i Hercegovini postaju spoljašnje granice Evropske unije. Boravak državljana Crne Gore, Srbije i Bosne i Hercegovine, zemalja koje nisu u Evropskoj uniji, od 1. januara 2023. ne može biti duži od 90 dana u bilo kojem razdoblju od 180 dana. Prema informacijama kojima raspolaže granična policija Bosne i Hercegovine, u Republici Hrvatskoj će se nastaviti primjenjivati važeće odredbe zakona o šengenskim granicama, a informacijski sustav Europske unije poput ETIAS-a počet će se primjenjivati od dana kada Europska komisija donese odluku o tome. Isto tako, na zajedničkim lokacijama graničnih prijelaza Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine neće biti promjena u vezi sa obavljanjem granične kontrole. Diplomata Draško Aćimović, komentarišući kako će se ulazak Hrvatske u Schengen odraziti na Bosnu i Hercegovinu i njene građane, rekao je za našu televiziju da ovo za Bosnu i Hercegovinu predstavlja jednu veću obavezu, s obzirom na to da će granice biti zatvorenije, a migranti koji budu ulazili u Bosnu i Hercegovinu zadržavat će se duže. Međutim, neće biti promjena u vezi sa obavljanjem granične kontrole. Možemo reći za Hercegovinu u tim odnosima koji su zaista sa Hrvatskom bili jednostavni, sada će biti puno tvrđe granice. Tako da u suštini za Bosnu i Hercegovinu je jako važno da sada odradimo te stvari koje su potrebne za otvaranje pregovora. Učemo u tu fazu i na taj način, ajde da tako figurativno kažem, omekšamo granicu i poboljšamo odnose između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Kao što vidimo da su pomjerili za novembar mjesec neophodnost plaćanja za ulazak u Europsku uniju, što će naravno, sve su to stvari koje će iskomplikovati, posebno za Trebinj i za Hercegovinu će komplikovati taj odnos. Međutim, ja se nadam da će se sporazumima između Europske unije i Bosne i Hercegovine obezbijediti za pogranična područja, olakšice, tako da se nadam da neće ništa biti tu drastično otežano. Prema riječima naših sagovornika, za sada ne bi trebalo da bude problema prilikom prelaska građana Trebinja u Dubrovnik. Moguće su samo malo duža zadržavanja, posebno što se tiče prelazaka kamiona preko granica zbog izmjene tehnologije, jer je potrebno da se nova tehnologija stabilizuje i radnici uhodaju. Ulaskom Hrvatske u eurozonu, hrvatska valuta kuna formalno je zamijenjena evrom. Građani će međutim do 15. januara moći da plaćaju i u kunama, ali bi kusur trebalo da dobijaju u evrima. Također, tokom cijele 2023. godine građani će moći bez naknade da zamijene novčanice i kovanice kuna po fiksnom kursu 7,53 kune za euro, a od 2024. godine samo u Hrvatskoj narodnoj banci.